Dečije odeljenje pri Domu zdravlja u Topoli skoro godinu dana je u COVID sistemu. Kako je primetan povećan broj obolelih, proveravali smo kakva je trenutna situacija na ovom odeljenju. Dečije odeljenje Doma zdravlja u Topoli, poštujući sve propisane mere, a u cilju smanjenja infekcije, mesecima radi u COVID sistemu. Prema rečima nadležnih, razdvojeni su pregledi i kontakti dece koje imaju simptome COVID-a i dece koje imaju druge zdravstvene tegobe. Za godinu dana, od znači marta prošle godine do ovog marta, negdje oko 80 dece je bilo COVID pozitivno. S tim da smo u toku skokova za ovu godinu dana, kada su bili skokovi kod ukupno stanovništva u Topoli, skokovi pozitivnih osoba, mi smo u tom periodu svaki put pojačano testirali decu da bi uspjeli da sprečimo da se infekcija širi u školama i u vrtićima. Dobro. U ovom periodu smo trudili se da ispoštujemo epidemiološka pravila, da ne dođe do ukrštanja epidemioloških puteva, tako da deo dispanzera je prešao bukvalno na taj epidemiološki COVID sistem rada, gde su deca odvojena od druge dece koje imaju drugu vrstu bolesti vezane za dečiji uzrast. Da. S tim da je na kraju ovog mjeseca, znači negdje u toku prošle sedmice, je došlo do nekog blagog povećanja. U tom periodu smo imali oko 17 dece koji su bili na testu antigenskom COVID pozitivne, da bi, na primjer, u ovoj sedmici, sada je petak, znači, imali 4 dece ukupno COVID pozitivne, što nam epidemiološki kazuje da polako, blago pada broj u odnosu na prošlu sedmicu.